Predsjednik vlade Srbije i lider socijalista Ivica Dačić izjavio je da je dovođenje SPS-a u vezu sa kriminalnim aferama pokušaj da se naruše odnosi sa Srpskom naprednom strankom. U svakoj partiji ima onih koji zloupotrebljavaju svoj položaj, ali oni iz SPS-a koji su možda vršili krivična dela i krali su amateri u odnosu na neke druge. Dačić u intervju danas ukazao da u svakoj partiji ima onih koji zloupotrebljavaju svoj položaj i da neće dozvoliti kampanju da su svi lopovi iz SPS-a. To što niste istraživali te kriminalce, već se bavili ucenama stranaka koje su bile manje u većim koalicijama, to nije razlog za jednu ovakvu kampanju. Ja sigurno neću nikoga da štitim, ali neću dozvoliti takvu kampanju. Nemam nameru da više budem tolerantan. To isto važi i za pripadnike MUP-a. Ne može da se komanduje kojim građaninom ćemo se baviti, a kojim nećemo. U prethodnoj vladi Srbije ja sam bio ministar policije, a MUP-om su upravljali drugi. To više neće moći. Što se tiče odnosa u vladi, premijer je rekao da su oni sasvim korektni i da rade kao dobar tim. Na pitanje u vezi s primedbama MMF-a na račun vladinih ekonomskih mera, posebno predloga rebalansa, on je kazao da bi bio zadovoljan da se Fiskalni savet ovako oglašavao i u vreme vlade Mirka Cvetkovića, kada je i nastao deficit, i dodao da bi voleo da zna šta je alternativa onome što je vlada preduzela.